Sekretar Srpskog kulturno-umjetničkog društva dr. Mladen Stojanović iz Prijedora Nebojša Aleksić je rekao da je ovo najstarije prijedorsko društvo domaćin smotre folklora već 13. godinu za redom. Sve naše manifestacije ove godine dobit će dodatnu dimenziju, pa tako i Razigrana mladost koju po 13. put, znači 13 godina, organizujemo u mjesecu februaru. Trajeće ove godine 2 dana iz razloga što imamo dosta gostiju, ima i naših dosta grupa, tako da to nije moglo da stane u jedan dan, a mi smo htjeli da to bude na jednom visokom nivou i nadam se da ćemo uspjeti da uspješno privedemo kraj taj. Kako kažu gosti, ovakvi koncerti imaju posebnu draž jer se publici predstavljaju najmlađe uzrasne kategorije, a nekim od njih je ovo bio i prvi nastup. Kuro Mladen Stojanović, imamo odličnu saradnju i već 6-7 godina dolazimo na njihov koncert i redovno se obilazimo na sve njihove manifestacije, dolazimo, a i oni također na naše. U našem kraju Gradiškoj i u Dubičkoj opštini dosta i možemo se pohvaliti da imamo velik broj mladih koji žele da igraju folklor i da mi koji radimo na prenosu tradicije, da imamo na koga prenijeti ono što su nekad stari igrali. Dr. Mladen Stojanović na nedavno održanoj skupštini sekcije najveće svjetske organizacije za folklor Internacionalnog savjeta za organizaciju festivala za Bosnu i Hercegovinu zvanično je primljen u ovu organizaciju koja djeluje pod patronatom UNESCO-a. A Razigrana mladost jedna je od kandidovanih da bude uvrštena među CIF-ove manifestacije. Muzika.